Program Moja prva plata ima za cilj da podstakne zapošljavanje mladih i pruži podršku privredi u rešavanju problema sa nedostatkom kadrova. Program omogućuje da se mladi ljudi do 30 godina bez radnog iskustva sa srednjim ili visokim obrazovanjem osposobe za rad na određenim poslovima. PR Nacionalne službe za zapošljavanje Vesna Stanojković kaže da se za ovaj program prijavilo oko 340 poslodavaca na nivou filijale u Vranju, a da je sa poslodavcima povezano oko 160 nezaposlenih lica. Program stručne prakse Moja prva plata je u toku, odnosno tek predstoji objavljivanje konačne liste svih poslodavaca sa svim uparenim nezaposlenim licima po pozicijama prijavljenim i odobrenim naravno i ta konačna lista pojaviti najkasnije do 27. novembra tekuće godine, a nakon toga od 28. novembra do 14. decembra trebalo bi da usledi zaključivanje trojnog ugovora između poslodavaca Nacionalne službe za zapošljavanje i nezaposlenog lica, kojim će biti uređena međusobna prava i obaveze. Stanojkovićeva je navela i tražene profile u okviru programa kako za privatni, tako i za javni sektor. Tu su najpre trgovina, znači prijavljene su potrebe za popunjavanje pozicija iz oblasti trgovine, kao što su komercijala, prodaja, odnosno prodavac u maloprodaji i slično, iz oblasti ugostiteljstva, pa tu su recimo primjera radi pozicije menadžer restorana, kuvar, šanker, konobar, zatim interesovanje je iskazano i za oblast administracije, pa tu su pozicije administrativni radnik, poslovni administrator i slično. Iz oblasti ekonomije najčešća tražena pozicija je knjigovođa, zatim iz oblasti računarstva za pozicije sa srednjim i visokim obrazovanjem. Tu su i zanimanja ličnih usluga kao što su frizeri, kozmetičari, ali i u ovom programu također je bilo interesovanja i za popunjavanje pozicija iz oblasti proizvodnje, pa tu su zastupljene znači drvna industrija, obućarstvo, metalska industrija, mašinska delatnost i sl. Kada je reč o javnom, odnosno državnom sektoru, iskazano je interesovanje za profile medicinske struke, za širok spektar zanimanja sa visokim i srednjim obrazovanjem za potrebe stručnih službi i iz oblasti vaspitanja, to su bili traženi vaspitači. Program Moja prva plata finansira Vlada Republike Srbije i traje 9 meseci.